Koalicija za zaštitu rijeke Sane nove proteste organizuje zbog početka izgradnje derivacionog tunela za mini hidroelektranu Medna na rijeci Sani. U ovoj organizaciji protestuju zbog toga što izgradnja mini hidroelektrane počinje iako je na sudu već oborena studija uticaja na životnu sredinu, a čeka se na završetak daljeg sudskog procesa. U samom postupku je već nekoliko puta obarana i studija uticaja na životnu sredinu i ekološke dozvole, a trenutno čekamo sudsku presudu za 5 postupaka vezano za ekološku dozvolu, studiju uticaja na životnu sredinu, 2 djelimična rješenja za građenje i produženje koncesionog ugovora. U Centru za životnu sredinu tvrde da se u slučaju mini hidroelektrane Medna radi o nizu nepravilnosti, a da vlada ne sledi svoju politiku jer izdaje dozvolu za gradnju na prostoru koji je prostornim planom predviđen za park prirode. U resornom ministarstvu imaju odgovor. U skladu sa svim odlukama, dozvolama i odlukama presudama suda. I mislim da je to nesporno kad je u pitanju formalno-pravni odnos i izgradnja tog hidroenergetskog potencijala. Sudski postupci koji su u toku ne odlažu izvršenje dozvole, a što možemo reći da ministarstvo vrlo jednostavno može da se ogradi od takvih postupaka. Rijeka Sana jedna je od samo 4 rijeke u Srpskoj koja je po klasifikaciji rijeka svrstana u prvu kategoriju rijeka. Protiv izgradnje mini hidroelektrana na Sani izjasnila se i opština Ribnik. U zaključku opštine iz 29. decembra 2014. godine navedeno je niz razloga zbog kojih se opština protivi gradnji. Skupština opštine Ribnik nije saglasna sa izgradnjom mini hidroelektrana na rijeci Sani, i to mini hidroelektrane Prizren grad Sana 2 i mini hidroelektrane Medna, jer je njihova gradnja suprotna opredjeljenju opštine Ribnik da razvija turizam kao glavnu privrednu granu. Protesti protiv početka izgradnje na Sani najavljeni su za nedjelju u mjestu Donji Vrbljani na mjestu početka izgradnje derivacionog tunela.